Uz želje za dobro zdravlje, prvi čovjek Narodne republike Kine, Xi Jinping, u svojoj čestitki upućenoj predsjedniku Srbije ističe da se sveobuhvatno strateško partnerstvo Kine i Srbije dinamično razvija. Sveobuhvatno strateško partnerstvo Kine i Srbije se dinamično razvija. Ostvareni su bogati rezultati naše pragmatične saradnje. Pridajem veliki značaj razvoju kinesko-srpskih odnosa i spreman sam da zajedno sa vama, posredstvom platforme zajedničke izgradnje Pojas i put, kao i saradnje Kine, zemalja centralne i istočne Evrope, obogaćujem sadržaj sveobuhvatnog strateškog partnerstva Kine i Srbije radi dobrobiti dveju zemalja i dvaju naroda. Iz Rusije stigle su čestitke predsjednika vlade Mihajla Mišustina i patrijarha Moskovskog i sve Rusije Kirila. Rođendan svom srpskom kolegi čestitao i predsjednik Rusije Vladimir Putin. Poštovani gospodine predsjedniče, srdačno vam čestitam jubilarni 50. rođendan. Vaš doprinos razvoju prijateljskih odnosa između naših dveju država je veliki. Visoko cenim razumevanje koje smo međusobno izgradili. Računam da ćemo da nastavimo konstruktivni dijalog i zajednički rad na daljem jačanju rusko-srpskog strateškog partnerstva. Iskreno vam želim dobro zdravlje, blagostanje i uspjeh na državničkoj dužnosti. Najbolje želje za rođendan Vučiću je uputio i predsjednik Italije Sergio Mattarella, koji ističe da je Srbija faktor stabilnosti na Zapadnom Balkanu i da će u Italiji uvek imati prijatelja spremnog da podrži njen evropski put. Predsjednik Austrije Aleksandar van der Bellen i kancelar Sebastian Kurz, predsjednica Slovačke republike Zuzana Čaputova i ministar spoljnih poslova Miroslav Lajčak također su iskazali želju za jačanje bilateralne saradnje i podršku evropskom putu Srbije. Vučiću je čestitku uputio i premijer Mađarske Viktor Orban. Obično smatraju da su garant uspeha i bezbednosti jedne države jaka vojska i čelično snažna privreda, ali po mom iskustvu, bez saveza sve to nema nikakvu vrednost. Raduje me da kao rezultat izvanredne saradnje proteklih godina odnose između Mađarske i Srbije karakterišu ne samo uspjesi u ekonomskom razvoju, zasnovanom na obostranim prednostima i poštovanju, nego i primjerna manjinska politika prožeta duhom prijateljstva. Uveren sam da se ovo ne bi moglo postići bez vašeg ličnog zalaganja i napora. Ljudi mađarske nacionalnosti nikada neće zaboraviti, gospodine predsjedniče, da ste od početka igrali presudnu ulogu u unapređenju mađarsko-srpskog pomirenja i da od tada stojite uz našu zemlju u ključnim pitanjima. U tom duhu čini me ponosnim što sam danas u situaciji da vas pozdravim, ne samo u svoje ime, nego i kao prijatelja cele mađarske nacije. Neka vas Bog dugo poživi u snazi i zdravlju. Beloruski predsjednik Aleksandar Lukašenko je uz čestitke predsjedniku uputio i poziv za zvaničnu posjetu i istakao da veoma cijeni njegovu podršku prijateljskim belorusko-srpskim odnosima. Iskreno vam želim, poštovani gospodine predsjedniče, dobro zdravlje kao i strpljenja i hrabrosti u očuvanju mira i sloge među građanima gostoljubive srpske zemlje. Neka vas uvek okružuju bliski ljudi i prijatelji, a rezultate vašeg zahtjevnog rada neka dostojno ocene zahvalni potomci. Predsjedniku Vučiću rođendan su čestitali predsjednik Turske Recep Tayyip Erdogan i šef diplomatije Mevlut Čavušoglu. Čestitke su uputili i predsjednik Azerbejdžana Ilham Alijev, predsjednik Kazahstana Kasim Žomart Tokajev i prvi predsjednik Nursultan Nazarbajev, kao i predsjednik Turkmenistana Gurbanguli Berdimuhamedov.